Oružane snage Ruske Federacije uništile su avion MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, koji se nalazio na aerodromu u Dnjepropetrovsku, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Jedinice grupe trupa Sever neutralisale su gotovo 40 vojnika, uništile oklopni transporter, dva vozila, top haubicu 20 i haubicu 30. Jedinice grupe trupa Zapad poboljšale su taktički položaj na frontu, a neprijatelj je izgubio gotovo 410 vojnika. Ruska vojska uništila je dva oklopna transportera, pet automobila, haubicom 198 proizvedenu u SAD, dve haubice 30, samohodno artiljerijsko oruđe Nona i italijansku haubicu Melaram od 56. Uništene su i dve stanice za elektronsko ratovanje Enklav, protivbaterijski radaran podeljen od 50 američke proizvodnje i četiri skladišta municije. Jedinice grupe trupa Jug neutralisale su gotovo 490 vojnika. Uništile oklopni transporter M113 američke proizvodnje, pet vozila, višecevni raketni sistem Raksa-12 hrvatske proizvodnje, haubicu H-70 proizvedenu u Velikoj Britaniji, samohodnu haubicu Gvozdika, dva topa M119 i skladište municije. Jedinice grupe trupa Centar neutralisale su gotovo 400 vojnika, uništile tri borbena oklopna vozila, dva automobila, top haubicu 20, samohodnu haubicu Gvozdika, dve haubice 30 i protivbaterijski radar AN podeljen od 50. Jedinice grupe trupa Istok neutralisale su gotovo 155 vojnika, uništile tri tenka, od kojih dva nemačka Leoparda, šest automobila, višecevni raketni sistem Grad, haubicu 198 i stanicu za elektronsko ratovanje Enklav. Jedinice grupe trupa Dnjepar neutralisale su gotovo 40 vojnika, uništile četiri vozila, stanice za elektronsko ratovanje Bukoveljad i Enklav. Operativno minus taktička avijacija, jedinice opremljene udarnim bespilotnim letelicama, raketne snage i artiljerija grupacija oružanih snaga Ruske Federacije izvele su udare po infrastrukturi vojnih aerodroma, kao i setima grupisanja ljudstva i vojne tehnike neprijatelja u 149 okruga,